Taksisti od jutro štrajkuju, koji su vaši zahtjevi? Dobro jutro. Taksisti jutro štrajkuju povodom zahtjeva celokupnih naših taksista koji su legalno prijavljeni. Naši uslovi su sljedeći, znači smjena načelnika, inspektora. Drugi zahtjevi su nam rad inspektora da rade i prvu i drugu smjenu. Zbog toga što ima dosta nelegalnih taksista koji su uopšte nisu prijavljeni, rad inspektora zastavljaju nas regularne taksiste, a dok neprijavljeni taksiste ne zaustavljaju uopšte. Kakva je saradnja sa opštinom? Ima li odziva da neko sada reaguje? Da li je neko se Za sada na ovom prvom štrajku niko nije izašao, niko nije obratio. Naš rad se nastavlja, štrajk se nastavlja sve dok ispunjava uslova naših. Ko sve štrajkuje ovde? Ko su taksisti? Bum taksi, Cool taksi i samostalni taksisti koji su prijavljeni. Znači dva udruženja. Kažite mi samo ime i prezime u kameru. Da. Bratislav Marković, samostalna radnja za prevozovica taksista Bratislav Marković sa... Samostalni Koji taksista piše. Dobro.